19:30, ovo je dnevnik federalne televizije, vijesti dana. Sukob migranata u Velikoj Kladuši napali i policiju. Pokrenuta klizišta u Kalesi i stanovništvo u panici. Izvještaj Hrvatske SOA-e za prošlu godinu ponovo bi mogao poljuljati i onako nestabilne odnose u regiji. Drugog dana Ramazanskog bajrama obilježen dan šehida. Vjerski i državni zvaničnici odali počast i položili cvijeće na mezarju Kovači i mezaru prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. U prihvatnom centru Miral u Velikoj Kladuši masovna tučnjava, sukob velikog broja migranata preselio se na ulice, a u intervenciji su napadnuti i policijski službenici. Uključujemo kolegicu Enesu Hrustanović. Enesa, u Miralu je smješteno nekoliko stotina migranata. Šta se to dogodilo sinoć i kakva je situacija sad? U Velikoj Kladuši smješteno je 650 migranata. Dolaze iz Indije, Afganistana, Pakistana, Alžira, Maroka, Sirije i podijeljeni su u nekoliko skupina među kojima vlada netrpeljivost. Sukobi se dešavaju gotovo svakodnevno. Najteži su se desili sinoć nešto iza ponoći i danas u prijepodnevnim satima. Tri policajca zadobila su lakše tjelesne povrede, a povrijeđeno i 20 migranata. Volonteri Crvenog križa su na prijedlog, odnosno na preporuku policije, bili napustili ovaj prihvatni centar radi vlastite sigurnosti, ali su kasnije, kada se situacija stabilizirala, se vratili i podijelili ručak i lunch pakete za večeru. Predlažem da pogledamo prilog o današnjim dešavanjima. Velika Kladuša, prihvatni centar Miral. Trenutno je ovdje smješteno između 600 i 700 migranata. Policijski službenici i zaštitari koji tu radi svjedoci su skoro svakodnevnih sukoba između grupa migranata. Posljednji sukob desio se sinoć, sat nakon ponoći. U tuči je učestvovalo skoro 100 migranata. Kad dođe ljudi koji pije pivo, razumiš, alkohol, i onda ide za, ne znam, uzmi ruksak, kako se zove, para, mobil telefon, da drugi ljudi koji žive u kampu, razumiješ. Zašto ti, to je ljudi koji radi problem, dođi na kamp. To je, ne može da dođe na kamp, razumiješ. Te moraš gleda koji ljudi, dobar ljudi, ok, dobro, te može da ti spavaš ovdje i da ti imaš hrana ovdje i sve. Alkohol, netrpeljivost, tenzije između migranata svakodnevnica su u kampu. Novi sukobi smirili su policijski službenici u 5 sati ujutro, da bi do novih nereda došlo samo nekoliko sati kasnije. Epilog, 3 povrijeđena policajca i 20 uhapšenih. Jedna skupina od 30-ak migranata je krenula prema pripadnici policije, koristeći metalne šipke, koristeći staklene boce, kamenje, sve je to bacano na naše kolege. U tom priliku je došlo do povrede kod trojice pripadnika policije. Radi se o lakšim tjelesnim povredima. Jedno policijsko službeno vozilo je oštećeno u ovome napadu. Više detalja zbog kojih je došlo do tuče bit će poznato po okončanju istrage. Osim policajaca, povrijeđeno je i 10 migranata. 5 ih je upućeno u kantonalnu bolnicu Bihać. 2 pacijenta imaju povrede gornjeg ekstremiteta, dok jedan pacijent ima povredu vilice gdje upućen je na odjel za uho, grlo, nos. Po pravilu taj pacijent je trebao da bude transportiran za Sarajevo radi operativnog tretmana, ali je pacijent odbio i operativni tretman i transport. Od 20 uhapšenih migranata, najmanje njih 6 najproblematičnijih, u saradnji sa službom za poslove sa strancima bit će deportovano sa područja Unsko-Sanskog kantona, ali eventualno i sa područja države. Trenutna situacija je mirna. Policija je prisutna na ovom prostoru, u blizini objekta Miral. Moram napomenuti da tenzije i konstantna je opasnost od ponovnog incidenta sukoba, jer jedan dio lica je izvan objekta, drugi su unutar objekta. Ovdje se sigurno moraju neke stvari poduzmati, jer stanje kako svaki dan dolazi sve gore i gore kad je u pitanju bezbednosna situacija, ne samo nas, nego ljudi iz AOM-a i svi druge organizacije koji djeluju unutar kampa. Zato iz MUP-a Unsko-Sanskog kantona opet pozivaju više nivoe vlasti da moraju preuzeti kontrolu nad dešavanjima u ovom kantonu, jer kažu, boje se da sigurnosna situacija neće još dugo biti u prihvatljivim granicama.
Evo kako sam rekla, ovdje je smješteno 650 migranata. Ovaj prostor je nedovoljan za njih toliko. Situacija je dodatno zakomplicirana kada se u prošlu subotu desio požar od kada se dio ove zgrade i ne koristi. Trenutno je situacija pod kontrolom, tu je i redovna i specijalna policija. 20 najproblematičnijih je deportovano, odnosno odvezeno u Sarajevo, onda će biti deportovana u vlastitu zemlju, tako da se očekuje relativno mirna noć. Ipak ova dešavanja signal su i poruka državnim organima vlasti da trebaju da nađu konkretnije rješenje za smještaj ovih migranata, kako radi njihove, tako i radi sigurnosti domaćeg stanovništva. Studio. Hvala za ovaj izvještaj sa terena. Bila je ovo kolegica Enesa Hrustanović za Dnevnik 2. Izvještaj Hrvatske sigurnosne obavještajne agencije za prošlu godinu ponovo bi mogao poljuljati i onako nestabilne odnose sa našom zemljom. Mnogi su ovaj izvještaj ocijenili kao pokušaj da se negativni trendovi poput opasnosti od terorizma pa i migrantske krize prebace sa Hrvatske na Bosnu i Hercegovinu. Ciklo terorističkih napada u režiji takozvanih Vukova samotnjaka, povratak pripadnika ISIL-a, migrantska kriza na Balkanu. Ovo su najveći izazovi navedeni u izvještaju Hrvatske sigurnosne obavještajne agencije. Tiču se i naše zemlje, iako ne direktno, navodi o susjedstvu, potvrđuju da smo i mi među prozvanim zemljama. Iz hrvatskog jugoistočnog susjedstva u Siriju i Irak otišlo je ukupno oko 1000 osoba. Od ukupnog broja stranih boraca njih trećina se već vratila, a četvrtina poginula. Njihov povratak predstavlja veliki sigurnosni rizik za evropska društva. U Hrvatskoj nikad direktnije u iznošenju podataka i iz drugih zemalja, pa tako navode da su u našoj zemlji uhapšene dvije osobe zbog planiranja terorističkog napada. Razloga za brigu nema, poručila je hrvatska predsjednica, ali ima za oprez. Jedno od otvorenih pitanja su i migranti na granici naše zemlje i Hrvatske. Radi li Bosna i Hercegovina Hrvatskoj probleme? Ja bih voljela vjerovati da ne, ali očito je da problema ima. I zato sam upravo rekla da moramo biti u neprestanom kontaktu i sa susjednim državama, razgovarati s njima i rješavati sve to ne samo na razini SOA-e, nego i politički. Na stranicama izvještaja i afera o navodnom vrbovanju Selefija u BiH od hrvatskih obavještajaca, ali kroz viđenje Hrvatske. Pokušaj je to, kažu, narušavanja međunarodnog ugleda i stabilnosti državnih institucija. Do danas u Hrvatskoj ipak nisu našli vremena da odgovore na protestnu notu predsjedništva BiH. Do tada sve što dolazi na tu temu o tamo je za mene najobičnija špekulacija, jedna vrlo neozbiljna stvar i manifestacija jednog nekorektnog odnosa prema državi Bosni i Hercegovini s ciljem ne da se riješi stvarno neki problem, nego s ciljem da se jednostavno dođe u neku poziciju pred međunarodnim faktorima koja bi favorizirala te koji pokreću takve priče. Mnogi su izvještaj ocijenili kao novi pokušaj negativnog targetiranja BiH i klasičnu zamjenu teza. Ako u Hrvatskoj imaju konkretne informacije, poručuju BiH stručnjaci, trebali su ih podijeliti sa BiH agencijama. Potrebno je, znači, razmijeniti informacije, potrebno je te informacije kvalitetno potkovati nekim informacijama, odnosno dokazima, i potrebno je onda tražiti od institucija i Hrvatske i Bosne i Hercegovine da reaguju. S druge strane, vi imate ponašanje Hrvatske, recimo kad je u pitanju ova migrantska kriza, oni vraćaju te migrante. Bez nikakve provjere vraćaju ih u Bosnu i Hercegovinu. Po onome što se dešava na terenu, očigledno je da ne postoji saradnja. Opasnost od terorizma uvijek postoji, ali stručnjaci poručuju BiH institucije imaju dobre obavještajne izvore. Dokaz je i nedavna posjeta zamjenika direktora CIA našoj zemlji, inače jedinoj na Zapadnoj Balkanu koju redovno posjećuju. Dragan Mektić pozvao je građane da po uzoru na velike proteste u Pragu učine istovjetno i u našoj zemlji. Ovo je zapravo njegov ponovljeni poziv nakon odluke Disciplinske komisije Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine da protiv predsjednika ove institucije neće biti vođen disciplinski postupak, a on udaljen sa ove pozicije. Dragan Mektić, državni ministar sigurnosti, ponovo poziva na proteste zbog svih dešavanja u VSTV-u, odnosno dijela javnosti koja je nezadovoljna radom ove institucije. Opet na proteste. Ima li smisla poštovati zakone? Proteste podržava i advokat te bivši novinar Senad Pečanin. Kaže, mediji moraju raskrinkati članove VSTV-a, ali i pojedince iz Advokatske komore Federacije, koja je odbila njegov zahtjev da ukoliko članovi VSTV-a ne podnesu ostavku, advokati stupe u štrajk. Mislim da je ovo jedan dokaz da su veoma značajne, vitalne institucije države Bosne i Hercegovine u rukama dobro organizovanih kriminalaca koji štite svoje interese, koje su, da u njima sjede pojedinci koji su korumpirani, koji su bezosjećajni, nemoralni i neodgovorni prema časnim funkcijama na koje su izabrani. Sada je, mislim, sve u rukama građana Bosne i Hercegovine.
Nakon što je disciplinska komisija u sastavu Ružica Jukić, Berina Alihođić, inače članica VSTV-a, te Danijela Elenkov, predsjednica Osnovnog suda u Prijedoru, odbila disciplinsku tužbu i suspenziju Milana Tegeltije, predsjednika VSTV-a, zbog afere navodnog podmićivanja, oglasio se i Branko Perić, sudija suda BiH, kaže da je Tegeltija poslije svega morao podnijeti ostavku. Tegeltijin advokat pak objašnjava da je odluka disciplinske komisije očekivana i da su njom potvrđeni njegovi raniji stavovi. On je izabran iz reda sudaca, ali ne obavlja tu funkciju. Njegovo puno radno vrijeme je ispunjeno obavezama predsjednika Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća. Prema Zakonu o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću i Poslovniku o radu Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća nije moguće disciplinski goniti predsjednika Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća, mako on bio. Da li je disciplinski tužilac bio ozbiljan u svojoj namjeri da disciplinski procesuira predsjednika Tegeltiju? Ne vjerujem. Istog dana kada je u javnost otišla vijest o pokretanju disciplinskog postupka, Tegeltija je objavio da odlazi na godišnji odmor. Koincidencija je kod dijela javnosti protumačena kao dogovor da se slučaj provoza kroz disciplinski postupak. Konačnu riječ da će tužilaštvo BiH. Nakon što su Milan Tegeltija, predsjednik VSTV-a, i Nermin Alešević, velikokladuški privrednik, dali iskaze u državnom tužilaštvu, to bi trebao učiniti i Marko Panđa, inspektor SIPE. Nakon toga, kako su nam kazali u državnom tužilaštvu, oni će se obratiti javnosti i objasniti šta je sve poduzeto i šta će biti urađeno u ovom predmetu. Iako je vremenska prognoza za naredne dane obećavajuća, kiša koja u etapama pada svaki dan pričinila je veliku štetu u brojnim gradovima naše zemlje. U Kalesiji proglašeno stanje prirodne nesreće. Kakva je situacija večeras, zna Dino Durmić. Dino, šta kaže slika na terenu večeras? Situacija je i dalje složena. Dodatne probleme na području općine Kalesija napravila je opet kiša koja je pala u poslijepodnevnim satima. Stanje elementarne nesreće, odnosno prirodne nesreće, proglašeno je na području 6 mjesnih zajednica na području Kalesije. I dalje je najugroženije stanje u Tojšićima i u Kikačima, gdje je voda iz okolnih rijeka i potoka napravila velike probleme. Tu je i aktivacija 10 klizi. Poplavljeno je 70 objekata, a također, pored svega toga, veliki problem predstavlja i to što su dvije porodice potražile alternativni smještaj. Ekipa federalne televizije je cijeli dan i na terenu, obišli smo sva naselja. Pogledajmo u nastavku šta su nam rekli mještani, a šta općinski načelnik. Jutros od 8 sati na tri ekipe su na terenu. Trenutno su ostali u općini, saniraju ono što su danas upisali, da to obračunaju, da za par dana ćemo imati rezultate. To je padalo kao da sipaš iz bureta, a ne ovada kiše. Ja. I to je sve za 15 minuta, 20, završena stvar. U svoje 62 godine nisam zapamtio ovako ništa. Poplavilo mi je kuću, poplavilo garažu, dva avta. Veliko sam štetu imao, ali hvala Bogu, živa i glava. Donošenje smeća, dizanje nasipa, znači, narod istrese, ovo trese, smjeća, ne razmišlja šta može biti komši i šta će se desiti. To krivim i državu, i opštinu, i narod. Stanovništvu na području Kalesije kiša je dakle napravila velike probleme. Preliminarni podaci o štetama još uvijek nisu poznati. Komisije za procjenu šteta su na terenu, više puta je zasjedao štab civilne zaštite, a detaljnije informacije će se znati u narednim danima. Aida? Hvala za ove informacije, bio ovo kolega Dino Durmić. A nakon obilne kiše grada i grmljavine i u Sarajevu su poplavljene brojne ulice te je otežano kretanje građana. Najteže stanje zabilježeno je u užoj jezgri grada, a ponovo je kao i jučer došlo do plavljenja podvožnjaka. Iz Bihamka savjetuju oprezniju vožnju prilagođenu trenutnim lošim uslovima i stanju na putevima. Upozoravaju i na učestale odrone na brojnim dionicama kao i na mjestimično veće količine vode na cesti. Od 1. juna u Bosnu i Hercegovinu zabranjen je uvoz automobila starijih od 10 godina. Ovo je sigurnosno i ekološki prihvatljivo rješenje. No postavlja se pitanje da li je budžet BiH građana dovoljan za mijenjanje najstarijeg voznog parka u Europi.
Euro 5 motor minimum je standard koji se od 1. juna može ocariniti unutar Bosne i Hercegovine, a vozila sa tim motorom se proizvode od 2009. godine. Dakle, kod ovlaštenog tehničkog servisa se provjerava da li vozilo zadovoljava sve standarde za uvoz u Bosnu i Hercegovinu i ukoliko zadovoljava, dobiva se uvjerenje o minimalnim tehničkim uslovima homologacije. Nakon toga slijedi plaćanje carinskih naknada i registracija vozila. Građani su iskoristili prelazni period, posljednju šansu, te se broj uvezenih vozila u Bosnu i Hercegovinu u prvih 5 mjeseci ove godine povećao. Svi ljudi koji su nabavili vozila sa motorom Euro 4 prije ove do početka primjene ove odluke mogu, a nisu završili uvozne i registracijske procedure, mogu to uraditi i poslije 1.6. u roku od 90 dana. Mišljenja građana su različita. Jedni pozdravljaju ovaj zakon. Ali definitivno podržavam. Prvo zbog ekologije, drugo zbog toga što svašta na našim cestama ima. Ljudi kreditno preopterećeni, kupovna moć je isto također jako mala, plate su isto tako niske i da rijetki mogu priuštiti samo vozila koja su mlađa od 10 godina. Međutim, oni koji to žele i dalje mogu kupiti star automobil, ali unutar granica Bosne i Hercegovine. Imate jako puno automobila koji su stariji od 10 godina i koja su tu na našem tržištu i dok se ti automobili iscrpe, proći jako puno godina i vremena. Trebamo stimulisati na neki način ove ekološki prihvatljivije automobile i trebamo iznaći sredstva za to. Cilj ove zabrane tvrde nadležni jeste smanjenje zagađenja vazduha. No to ne mijenja činjenicu da je 96% automobila u Bosni i Hercegovini starije od 10 godina, a da se BH drumovima voze četvrotočkaši koji su sa motorima Euro 3, 2 ili 1 starijim i do 40 godina, što nas čini zemljom sa najstarijim voznim parkom u Evropi. Učenici srednje strukovne škole u Posušju napravili su novi bolid na solarni pogon. I ove godine biće to jedina škola iz naše zemlje koja će predstaviti svoj model na utrci solarnih automobila u Sisku. Primjena novih tehnologija u ovoj srednjoj školi nije novina. Inovacijama u nastavi prednjače u Hercegovini. Solarni automobil koji su konstruisali postiže brzinu do 60 km na sat. Uoči odlaska na takmičenje napravili su probnu vožnju. Meni je pripala čast da bacim prvi džir. Što se tiče izrade, većinom smo mi sami učenici sve napravili. Škola nas uvrala sva sredstva i mislim da smo ponosni na ovo, možemo biti. Evropska komisija predložila je da budžet Evropske unije za 2020. godinu iznosi 168,3 milijarde eura. Prioritetne oblasti u finansiranju su konkurentna ekonomija, mladi, jačanje sigurnosti i solidarnosti. Komisija je predložila i pokretanje procedure protiv Italije zbog njenog ogromnog duga. Predlog budžeta Evropske unije za narednu godinu sedmi je i posljednji u okviru dugoročnog budžetskog plana Evropske unije koji se odnosi na period 2014-2020. godina. Nacrt budžeta od 168,3 milijardi eura posljednji je prijedlog budžeta Junckerove komisije. Cilj mu je nastaviti podršku Evropske unije prioritetima kao što su radna mjesta, ekonomski rast, mladi, klimatske promjene, sigurnost i solidarnost. Objavljene su i preporuke u pogledu budžetskih i reformskih mjera za svaku zemlju članicu, te je predloženo otvaranje pravne procedure protiv Italije zbog njenog ogromnog duga. Umjesto da Italija smanji javni dug, on se još više uvećao i dosegao 132% BDP-a 2018. godine. U 2020. mogao bi imati novi rekord. Kriteriji duga nije ispunjen i opravdano je pokrenuti postupak. Želim biti jasan, danas nije otvoren postupak. Prvo države članice moraju dati svoja mišljenja, a ekonomski odbor ima 2 sedmice da izradi svoje zaključke. Ukoliko mjere budu uvedene, Italija bi mogla biti novčano kažnjena. Očekivano iz Italije su stigle žestoke reakcije. Zamjenik premijera Italije Matteo Salvini pozvao je članice Evropske unije da sazovu sastanak na kome bi se razmotrila fiskalna pravila Evropskog bloka kojeg optužuje za siromašenje Italijana i sprječavanje ekonomskog rasta njegove zemlje. Italijanska vlada se već krajem 2018. sukobila sa Briselom koji je odbacio njihov nacrt budžeta jer nije bio u skladu sa evropskim propisima. A o mišljenju Evropske komisije o evropskom putu Bosne i Hercegovine u večerašnjem izdanju emisije Govorite ljudima. Jesu li kriteriji rigorozni za razliku od nas? Zemlje regije dobile su samo kritike, a mi smo još na dugom putu do kandidatskog statusa.
Hoće li se Evropska unija umoriti od BiH političara i politizacije svakog uslova? Gosti Mirko Pejanović, Osman Topčagić, Igor Davidović, Jasenko Selimović, Haris Plakalo. Emisiju Odgovorite ljudima gledajte odmah nakon Dnevnika 2. Brojni svjetski lideri, među kojima i britanska kraljica Elizabeta, američki predsjednik Donald Trump i njemačka kancelarka Angela Merkel, okupili su se na južnim obalama Engleske na obilježavanju 75. godišnjice Dana D, najveće pomorske vojne akcije u historiji, koja je pridonijela okončanju Drugog svjetskog rata i pobjedi nad fašizmom. U prvim satima 6. juna 1944. godine više od 150.000 savezničkih vojnika započelo je zračni, kopneni i pomorski udar na Normandiju, koji je na kraju rezultovao oslobađanjem zapadne Europe od nacističkog režima. U ovoj akciji učestvovalo je skoro 7.000 brodova, a hiljade žrtava brojale su se na obje strane. Povodom dana šehida, drugog dana Ramazanskog bajrama, vjerski i državni zvaničnici odali su počast i položili cvijeće na mezarju Kovači i mezaru prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. Istaknuto je da je Bosna i Hercegovina u budućnosti usmjerena ka članstvu u Evropskoj uniji i NATO savezu te osnaživanju cjelovitosti i demokratije. Drugog dana Ramazanskog bajrama na mezari u Kovači bila je i porodica Gojak. Sin im je poginuo prije 25 godina. Vrijeme za razliku od boli prolazi. Imao je 20 godina i 2 mjeseca. A eto, živimo, imamo nas dvoje penziju, imamo tu šestku penziju, moramo biti. Zadovoljni smo. U srcu. To je teško reći. Na kraj dunjaluka sina imam u Australiji. Ja i čovjek sami smo, ali eto, drago me la, hvala. Ne znam šta bih kazala, nitko obilazi, nitko, eto, zovnu nas od godine do godine na liftar, jel, da naruče, da to je sve. Oni koji su dali najvrijednije što su imali za BiH, zadužili su one koji sad u boljim uslovima upravljaju državom. Unutrašnja reintegracija i integracija u Evropsku uniju i NATO savez, zadaci su pred njima. Danas su se nad Bosnom i Hercegovinom, dakle u ovom trenutku, nadvile neke retrogradne sile i neke retrogradne snage koje pokušavaju da usmjere Bosnu i Hercegovinu u nekom drugom pravcu. Ja im i ovom prilikom na dan šehida poručujem da u tome nikada neće uspjeti. Mi ćemo doći do cilja, kažem, cjelovite i demokratske Bosne i Hercegovine, države ravnopravnih ljudi. Praznici i važni datumi, vrijeme je podsjećanja na moralne vrijednosti i osnovna državna načela, često zanemarena. Mi poručujemo da ćemo se nastaviti boriti za Bosnu i Hercegovinu, multinacionalnu, multikonfesionalnu zajednicu, svi dobri ljudi koji osjećaju i vole ovu Bosnu i Hercegovinu kao svoju domovinu. I nama, evo, na ovaj način, mi danas obilježavamo dan šehida, a u isto vrijeme sjećamo se i drugih poginulih boraca koji nisu muslimani. Iskazivanje pijeteta prema poginulim nije kao ranije. Čini mi se da mali broj ljudi na političkoj sceni zagovara ono što smo im obećali, a to su prava njihovih porodica, ali još bitnije prava svih građana. Još uvijek je, nažalost, ova zemlja u jednoj partokratskoj okupaciji u kojoj je važnije danas biti član neke političke stranke nego biti pripadnik neke populacije, pa čak i šehidske. Bijeli nišani nije mi svjedoci ne tako davnog vremena opomena su da se ne zaboravi i nikada ne ponovi. Okupljanje porodice svaki praznik učini ljepšim i veselijim, no životne okolnosti to često onemoguće. Kada se to dogodi, radost praznika možda malo manju moguće je doživjeti i u nekom manje bliskom okruženju. U svojoj sobici u domu za stara lica 94-godišnji Ibrahim Keljalić mjesec Ramazana provodio je u molitvi i postu. Ni starost, ni bolest nisu mu bile prepreka za post. Najvažnije nije dobar nijet, onda sve to izdrži, jel? Kako znaš šta je, kakav je to stvar, i onda nema to. Ja nisam za ovo vrijeme Ramazana ni izžednio, ni izgradio. Osoblje se pobrinulo da je za Ibrahima i još nekoliko postača u ovoj ustanovi tokom Ramazana sve bilo na vrijeme i kako treba. Zato, ali i svakodnevnu njegu i medicinsku brigu, Ibrahim im je bezgranično zahvalan. Ova ustanova zaslužuje veliku, veliku pažnju i zahvalu da je tako uspjela podmirati takve ljude i mlade ljude i dobro, ali
Ja sam potpuno zadovoljan i hranom, i smještajem, i svijet. A otvrzu te sve nalom. Ibrahimova djeca rasuta po svijetu na praznik nisu mogla biti sa ocem, ali on se ne žali. Korisnici i osoblje doma su mu već drugu godinu, kaže, druga porodica i sa njima dijeli radost Bajrama. Svima želi dobro zdravlje, jer to je vrednije od svega. Ovom pričom završavamo večerašnji dnevnik. Novosti sa sportskih terena i Milemana Rašić. Hvala na pažnji. Doviđenja.